U sudskoj praksi Bosne i Hercegovine prema nalazima misije OSCE-a najveći broj predmeta koji se tiču diskriminacije se pokreću u radnim sporovima. O specifičnostima zakona o zabrani diskriminacije Miloš Bogičević, pravni savjetnik u misiji OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Zakon o zabrani diskriminacije je specifičan po tome što je to zakon koji je prvi put na jedinstven način uredio ovu materiju u Bosni i Hercegovini, dakle zabranu diskriminacije, i on garantuje veoma širok spektar prava potencijalnim žrtvama diskriminacije. Dakle, to je jedan efikasan mehanizam kojim se stranke mogu koristiti u zaštiti svojih prava, da li pokretanjem postupaka pred sudom, da li obraćanjem institucijom ombudsmana i nekim drugim mehanizmima. Dodaje da je potrebno mnogo raditi na poštovanju ovog zakona, te da postoji određeni problemi u njegovoj primjeni. Jedan od tih problema je nedovoljno poznavanje samog koncepta diskriminacije, drugi je nepoznavanje zakona i njegovih mehanizama, kako od opšte javnosti, tako i od strane profesionalaca. I upravo zbog toga misija OSCE-a radi ovakvu vrstu treninzima sa advokatskom komorom ovaj put u Tuzli, ali i sa sudijama i tužiocima i drugim institucijama u BiH. Najčešća kršenje zakona, ističe Bogičević, su vezana za radna mjesta. Najčešće se ljudi žale na različite povrede koje se dešavaju na radnom mestu. Imamo veliki broj predmeta koji se tiču mobinga. Ostali predmeti se tiču nezakonitog davanja otkaza, zapošljavanja, napredovanja u službi i slične materije. Cilj radionica koje misija OSCE-a organizuje širom Bosne i Hercegovine je da se učesnici upoznaju sa suštinskim i proceduralnim odredbama Zakona o zabrani diskriminacije, te da se podigne svijest o mehanizmima zaštite od diskriminacije.